Javno preduzeće Srbija Gas omogućilo je svim zainteresovanim građanima da se priključe na distributivnu gasovodnu mrežu po promotivnim uslovima. Cijena priključka trenutno iznosi 780 evra, a postoji i mogućnost otplate na 36 mjesečnih rata. Kako biste na najbolji i najefikasniji način uveli gas u svoj objekat, firma Air Projekt iz Ivanjice po akcijskim cijenama nudi izradu projekta i prezentaciju svih troškova vezanih za prelazak na ovaj vid grijanja. Preko 800 domaćinstava u Ivanjici podnelo je prijavu za priključak na distributivnu gasovodnu mrežu, a sve ostale informacije mogu dobiti kod licenciranog diplomiranog inženjera mašinstva Aleksandra Radonjića. Jako je bitno da je objekat u procesu legalizacije, odnosno da je legalizovan ili da ima upotrebnu dozvolu da bi uopšte mogli da razgovaramo o gasu. Drugo, jako je, još jedna bitna stvar je da ljudi odmah ne pomišljaju da uvode gas i gasne kotlove ukoliko imaju energetski neefikasne objekte, u smislu da su neizolovani ili nemaju dobru stolariju ili nemaju dobru termoizolaciju, jer neće sutra biti isplativ taj energent ukoliko nemate takav sistem obloge termoizolacije kuće. To je jedan od važnih preduslova. Druga stvar jeste projektno-tehnička dokumentacija i idejna rješenja za koje treba da se podnose građevinske dozvole, odnosno idejna rješenja gdje treba da dobijemo saglasnost od urbanizma na projektnu dokumentaciju da bi uopšte sutra mogli bilo šta da izvedete po pitanju gasa. Naša kompanija se bavi sa tim kompletno, znači sa projektovanjem i dobijanjem građevinskih dozvola, što će nam sutra ući u neku cenu projektovanja i tako dalje. Postoje različite firme koje se bave izvođenjem tih radova, to su firme s kojima smo mi u proteklom periodu sklopili različite vrste ugovora za izvođenje tih gasnih instalacija, gdje smo obučili nekoliko ovlaštenih servisera kako za različite kompanije firme Fisman ili ti Vajland sutra koje će ovdje prodavati jedne od tih firma koje će prodavati kotlove. To je također jedan od bitnih koraka i kompletna papirologija mora da se skupi na jedno mjesto gdje ćete imati overen projekat unutrašnjih gasnih instalacija od strane licenciranih inženjera, gdje ćete imati overene knjige građevinske itd. Gdje ćete jednostavno morati da to imate da bi uopšte mogli da dobijete dozvolu Srbije gasa sutra kao zvaničnog distributera da će vam pustiti taj gaz da bi mogli da ga trošite za grejanje. Naravno, ovo sad deluje malo kompleksno građanima, ali mi nudimo bukvalno za vas nešto što da nemate tih problema, jednostavno dođete kod nas i kažete hoćemo da imamo gaz, hoćemo da uvedemo gasni kotao u kuću. Ostalo je naša briga što se tiče papirologije. Mi vam damo ponudu koliko to otprilike košta, koliko će koštati takse u urbanizmu, koliko će koštati izvođenje radova. Jednostavno, mi ćemo vas savjetovati kako najbolji mogući način da napravimo na obostrano zadovoljstvo i ovaj investitor, a i naša kompanija, a i sutra izvođač radova koji bude bio u celoj toj priči, angažovan da jednostavno ljudi imaju najefikasniji mogući sistem grejanja u svom objektu, a za jednostavno mali novac. Pored konsultinga vezanog za gasni sistem, firma Air Projekt bavi se projektovanjem svih termotehničkih instalacija. U saradnji sa različitim firmama oni pružaju najbolje rješenja po pitanju grejanja, ali i energetske efikasnosti. Kod nas možete naći bukvalno rješenje za svaki problem što se tiče termotehnike u vašem domu i industriji. Također možete dobiti informacije kako je najbolje moguće rješenje vezano za grejanje i grejne sisteme, hlađenje također, ventilaciju. I u narednom periodu planiramo da se malo posvetimo više promociji energetske efikasnosti, jer posjedujemo licence za sve to što se tiče projektovanja mašinskih sistema, posjedujemo licence za energetski menadžment, tako da kod nas možete pronaći svako rješenje i procedure za dobijanje dozvola, građevinskih dozvola, prvenstveno za gas u narednom periodu, kako to bi trebalo na najbolji i najbrži način, odnosno i najjeftiniji način da se jedno domaćinstvo ili industrijski objekat prikači sutra na distributivnu mrežu gasnu distributivnu mrežu u opštini Ivanjice. Dobar deo građana i dalje koristi drvo kao energent, ali uglavnom u posljednje vrijeme prelaze na pelet kao automatizovan sistem grejanja. Tu imate različite vrste kotla, uglavnom najbolje se pokazali od firme Kepa, naše firme iz Kosjerića, radijator iz Kraljeva i imamo Alfu iz Vranja. Tu to možete sve informacije dobiti što se tiče cena
i povoljnih cena kompanije firmi Central H koja se nalazi na Senjaku i imate firmu Spektar koja se nalazi u Ivanjici i naravno u drugim gradovima postoje ovaj firme koje se bavi prodajom te opreme, ali eto za sad ja sarađujem uglavnom na lokalnom nivou sa lokalnim preduzetnicima, tako da nema potrebe da se širimo dalje. Na našem tržištu i u tržištu Europe se uglavnom posljednje vreme pojavili klima uređaj, inverter klima uređaj. To su uređaji koji mogu da greje i hlade. Ranije ste samo imali split klima uređaj koji su samo hladili, a sada postoje i uređaj koji, klima uređaj koji greje i hlade do minus 20 stepeni na polju. Također, malo pa sam naveo firme koje se bave prodajom tih uređaja, to su firma Spektar, Central H, Central H je generalni distributer, to sam zaboravio kažem, za Fissmana. U Ivanjici Fissman je jedna renomirana nemačka firma, mislim da ne treba trošiti reći, to vam je kao Mercedes u onome, u automobilizmu i dobru saradnju smo uspjeli s njima da napravimo u posljednje vreme, tako da oni su uglavnom zastupaju taj inverterski uređaj što se tiče klima uređaja i u posljednje vreme se to pokazalo kao neka budućnost koju će ljudi koristiti, jer faktički klima uređaj je jedna toplotna pumpa gde vi za 1 kW električne energije dobijete 4 kW struje, odnosno 3-4 kW energije za grejanje ili hlađenje, to je neka budućnost i verovatno će Split sistemi da oni obični on-off sistemi polako da odlaze u istoriju. Cijena izrade projekta zavisi od veličine objekta i instalacija, a sve informacije možete dobiti u ulici Boška Petrovića pored javnog komunalnog preduzeća.